Dobroveče, gledate Kroz grad i informativnu emisiju City televizije. Ja sam Boris Koračak, na početku gledamo vesti koje su obeležile 8. oktobar. Primena Subus sistema počinje 15. oktobra. Subotica predstavila potencijale u oblasti kongresnog turizma, turističkim agencijama i medijima iz Srbije. Gradska biblioteka 13. oktobra slavi 121. rođendan. Tim povodom predviđen je bogat kulturni program. Spartak deklasirao Crvenu zvezdu. Na današnjoj konferenciji za medije predstavnici javno-komunalnog preduzeća Subotica Trans najavili su da će od 15. oktobra uvesti novi elektronski sistem naplate karata nazvan Subus, dok će šira primjena početi od 1. novembra. Dosadašnji tarifni sistem ostaje na snazi, a cene karata se ne menjaju do 1. januara. Od nove godine slede nove cene. Tako će vas karta kupljena kod vozača koštati 80 dinara, a ukoliko koristite elektronsku kartu, stajaće vas 55 dinara. Današnju preskonferenciju o uvođenju novog elektronskog sistema za naplatu karata i praćenje saobraćaja Subotica Transa otvorila je sekretarka Sekretarijata za lokalni ekonomski razvoj, privredu, poljoprivredu, komunalne poslove i zaštitu životne sredine, magistarka Suzana Dulić. Izjavila je da je gradsko veće na svojoj sednici od 1. oktobra dalo saglasnost na nove cene gradskog saobraćaja sa primjenom od 1. januara i da to ujedno predstavlja prvu fazu uvođenja elektronskog sistema naplate karata nazvanog Subus sistem. Koliko je ovo vredno govori činjenica da je Subotica drugi grad u zemlji, odnosno prvi grad u Vojvodini u kojem se uvodi ovakav sistem, što je za Suboticu kao grad u pograničnoj zoni i za Suboticu koja jako dobro koristi benefite međunarodne saradnje, ovo od izuzetnog značaja pošto nam se tu otvara još jedna mogućnost finansiranja. Isto tako za preduzeće, a naročito za osnivača je ovo bitno pošto će se značajno unaprediti i informacije koje se dobijaju o sistemu saobraćaja, što će svakako služiti i za dalje unapređenje. 15 meseci je prošlo od posljednjeg poskupljenja autobuskih karata. Ovaj period Subotica Trans iskoristila da pripremi i organizuje novi sistem naplate karata Subus sistem, ili kako ga je direktor Subotica Transa magistar Tibor Fazekaš nazvao, korekcijom sistema. Pa korekcija upravo zbog toga što prva kategorija karata koju ćete vidjeti, koju polako želimo da se potisne, jeste kupljena karta kod vozača. Stara papirnata karta. Umesto te karte želimo da se u ovom novom sistemu polako prihvate nepersonalizovane i personalizovane magnetne kartice, ali cena koja je predviđena za 80 dinara tih papirnatih karata se ne primenjuje do nove godine, znači ostaje 60 dinara. S druge strane, cena pojedinačne vožnje sa elektronskim kartama 55 dinara. Prema tome, u odnosu na 60 dinara koje je sada, to je jeftinije. A ova druga kategorija, ova prva kategorija koju sam rekao, 60 dinara, znači ostaje ista. U kom kontekstu se ovo dešava? Dešava se u kontekstu kada imate poskupljenje naftnih derivata, pre svega dizel goriva, preko 20 i nešto posto. Nacionalna agencija za regionalni razvoj raspisala javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava za podršku razvoju poslovnih inkubatora, koji ima za cilj da pospješi razvoj sektora malih i srednjih preduzeća i preduzetništva. Pravo prijave na javni konkurs, odnosno poziv, imaju poslovni inkubatori koji su između ostalog registrovani na teritoriji Republike Srbije, imaju najmanje jedno stalno zaposlenog radnika, osnovani su najkasnije do 1. juna 2010. godine, uspešno su poslovali u prethodnoj godini i do datuma objavljivanja javnog poziva po istom osnovu im nisu odobrena podsticajna sredstva koja potiču iz budžeta Republike Srbije, pokrajinskih i budžeta lokalne samouprave ili donatorskih organizacija za ovu godinu. Predmet finansiranja su jačanje poslovnih kompetencija, menadžmenta inkubatora, razvoj i unapređenje procesa podrške stanarima inkubatora, izrada projekata za podizanje stepena vidljivosti inkubatora i izrada projekata koji imaju za cilj
cilj unapređenje tehničko-organizacionih kapaciteta poslovnih inkubatora. Poslovni inkubatori ostvaruju pravo na povraćaj do 50% troškova odobrenog projekta bez PDV-a. Iznos odobrenih bespovratnih sredstava ne može biti manji od 100.000 dinara, niti veći od 700.000 dinara. Krajnji rok za podnošenje prijava je 19. oktobar ove godine. Detaljnije informacije mogu se dobiti putem telefona na brojeve 019 445 311 i 019 445 361. Turistička organizacija grada i lokalna samouprava organizovali su proteklog vikenda posetu predstavnika turističkih agencija i medijskih kuća iz cele Srbije, kako bi im predstavili turističke potencijale Subotice u oblasti kongresnog turizma. Ovo studijsko putovanje koje je okupilo predstavnike 15 turističkih agencija i 11 medijskih kuća iz Srbije nastavak je saradnje koju je turistička organizacija Subotice započela sa Kongresnim birom Srbije i USAID-om, a u okviru koje je osnovan kongresni sektor sa ciljem da se Subotica popularizuje kao kongresna destinacija. Mišljenja sam bila da je naprosto neophodno da oni ipak dođu, da oni na licu mesta vide i te naše kapacitete i našu uslugu i sve ono što Subotica i Parić, naravno i Kelebije evo ovde danas nude, kako bi oni mogli iz ličnog iskustva da prenesu svojim klijentima šta mogu da očekuju. To je bio jedan od razloga što smo to uradili kada su agencije u pitanju i da, jako dugo nisu bili ovde. Većina njih nije bila po 10 godina i ovo što su oni danas u stvari videli juče i danas, oni su prosto bili, ostali su onako pod jako, jako velikim utiskom koliko se sve to promenilo i koliko je sada to nekako došlo na svoje mesto. A mi smo u sklopu te akcije u stvari iskoristili priliku i pozvali i neke medijske kuće, pošto mi nažalost nemamo novac da pravimo velike promocije, da pravimo velike medijske kampanje, mi smo iskoristili priliku, pozvali ih da se eto druže sa nama, pa nadam se da će napraviti par lepih reportaža koje će eto ljudi moći da vide na televiziji, da pročitaju u novinama, da to ipak bude nekako besplatna reklama, a da mi iskoristimo. Turistički radnici i novinari su tokom dva dana boravka u našem gradu obišli sve značajne objekte, a u velikoj većnici gradske kuće organizovana je i mini berza na kojoj su predstavnici najznačajnijih smeštajnih kapaciteta predstavili svoje ponude. Prema oceni Instituta za tržišna istraživanja zbog poskupljenja hrane i režijskih troškova, do kraja godine jedan deo stanovništva biće pomeren ispod granice siromaštva. Prosečno domaćinstvo u Srbiji i dalje najviše novca troši na hranu i režijske troškove, čak 44% primanja, dok je u Evropskoj uniji to 16%, navodi se u analizi instituta. Za zdravlje, kulturu i obrazovanje građani Srbije izdvajaju svega 4,2% prihoda, a prema procenama istaknutim u analizi Instituta za tržišna istraživanja, ovi izdaci će se i dalje smanjivati. Na ove oblasti izdvaja se manje nego na alkohol i duvan, na koji se troši 4,4% prihoda, a putovanja su za većinu samo mislena imenica. I iako se nakon svakog novog poskupljenja čini da više nema mesta za nove rupe za pritezanje kaiševa, uvek se nađe još koji santimetar, jer odričemo se već i onog najosnovnijeg. Pokazala je to i anketa među našim sugrađanima. Hrana i garderoba i sve. Sve polako. Najviše garderoba, jer nju uvijek nisam do sad puno kupovao, a onda posle na ranu pazim šta ću uzeti i da ne uzimam ku nekad ono baš te treba, ono što... Znači osnovne životne namirnice. Osnovne životne namirnice. Od svega. A hrana ili garderoba, cigarete? O, garderoba nisam kupila 100 godina, ništa. Pa se garderobu skoro nismo kupovali, baš ono što kaže, nije došlo tako vreme, ali za hranu to mora biti, ne? I, znači sve redovno kućni budžet ostaje? Otprilike, da. Pa dobro, ja ne radim, supruga radi, baku ima penziju, pa tako, pomažemo se nekako kako možemo. Najviše hrane. To je najveći problem, što je penzija mala, a sve je jako poskupelo. Ja nisam pušač, ali odrekao sam se večere, sad će.
dva put jedem na dan i to. Sa navedenom strukturom lične potrošnje Srbija nema ni ekonomske ni društvene perspektive, istaknuto je u oceni Instituta za tržišna istraživanja. Kako se navodi, da bi se napravio zaokret od postojećeg stanja, neophodno je promeniti sistem funkcionisanja države preko suštinskih reformi javnog sektora, odnosno državne uprave na svim nivoima, ali i penzionog, zdravstvenog i obrazovnog sistema i restrukturiranja državnih i podržavljenih preduzeća. Za isplatu penzija u 2013. godini iz budžeta će morati da bude dotirana skoro polovina ukupnih isplata. Predviđeno je finansijskim planom Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje. Penzionerima će iduće godine biti isplaćeno ukupno 500,8 milijardi dinara, što je za 5,6% više nego ove godine. Od 1. aprila naredne godine planirano je usklađivanje penzija za 2%, a od oktobra naredne godine za 0,5%. Planirani prihodi za 2013. su 594,28 milijardi dinara i veći su za 5,49% u odnosu na rebalans plana za 2012. godinu. Socijalni doprinosi planirani su u iznosu od 302,40 milijardi dinara, a donacije i transferi od države, koji čine 47,27 u ukupnim prihodima, trebalo bi da iznose 281 milijardu dinara. U prostorijama Generalnog konzulata Mađarske danas je održana svečana dodela nagrada prvog svetskog kupa rakije, voćnog i vinskog destilata. Na prvom svetskom kupu rakije, voćnog i vinskog destilata, održanog u Budimpešti, domaća destilerija Dibonis donela je titulu svetskog prvaka u naš grad. Na takmičenju koje broji oko 330 učesnika iz 10 zemalja i sa preko 1100 uzoraka rakije, stručni žiri sačinjen od 24 međunarodno priznata stručnjaka, koji je u periodu od 3 dana testirao uzorke takmičara, odlučio se za proizvod i prepoznatljiv ukus destilerije Dibonis. Povodom svečanog uručenja titule pobednika kupa i šampionskog pehara vinariji Dibonis od strane organizatora kupa, upriličen je prigodan prijem u svečanoj sali konzulata Republike Mađarske. Mi smo takmičili sa našim proizvodima, sa kompletnim asortimanom, u stvari sa jednim delom jer imamo i više od toga. I eto, ubedljivo smo pobedili na ovom takmičenju. Izuzetno dobar osjećaj, pogotovo onda tamo kad je bilo ono dodela nagrade i ona napetost u vazduhu, gde su svi bili takmičari, tako reći, prisutni, i veliko mi je zadovoljstvo i meni i mojoj firmi da smo postigli to, mada prošle godine isto smo bili prvi na tom takmičenju, samo onda nije se zvao svetski kup i bilo je manje učesnika, manje uzoraka. A sad, pošto su promenili ove uslove za takmičenje, od sada možemo ravnopravno da učestvujemo na tom takmičenju. I eto, mi smo iskoristili prvu priliku, pa smo onda odmah zgrabili prvo mesto. A nadam se da ćemo i u buduće učestvovati na tome i siguran sam da ćemo i dobar plasman zauzeti. Kako svaki majstor dobre rakije ima neku tajnu, tako i ovogodišnji pobednik ima svoju. Ovom prilikom mogli smo da čujemo pet faktora koji čine dobru i kvalitetnu pobedničku rakiju. Prvi faktor, a najvažniji, najbitniji u celom ovom krugu je prvoklasno, kvalitetno, zrelo voće. Jer ako nemamo dobru sirovinu, onda nemamo čemu da se nadamo. Drugi faktor je kontrolisana fermentacija, koja je veoma bitna da arome ostaju unutra, da ne pobegnu sa ugljen dioksidom. Treći faktor je uređaj za destilaciju. Mi posjedujemo najmoderniji uređaj, kompjuterizovani. Četvrti je majstor koji upravlja s tim, sve to kontroliše. A peti je X faktor. Kažem, to je ljubav, to je poštenje prema rakiji, što unesemo u naš proizvod i zahvaljujući tome dobija na kvalitetu. A profit će doći kad tad sa izvesnim zakašnjenjem, a će...
Služba hitne pomoći poslednje nedelje septembra zabeležila je povećan broj slučajeva akutnog infarkta miokarda. Probleme su najviše imali hronični pacijenti koji već umeju da prepoznaju svoje simptome, a bilo je i slučajeva gde su se kod pacijenata simptomi infarkta javili prvi put. Zahlađenje koje nam je stiglo sa prvim danima oktobra doprinelo je pogoršanju zdravstvenog stanja kod Subotičana. Akutni infarkt miokarda praćen je različitim simptomima. Ipak jedan od najvažnijih jeste bol koji se javlja najčešće ujutru, posle fizičke aktivnosti, obilnog obroka ili kada je hladno. Lokacija bola je najčešće iza grudne kosti, veoma jakog intenziteta, a pacijenti osjećaju stezanje i pečenje u grudima. Bol traje preko pola sata i obično je jači i duži od svih dotadašnjih napada, ukoliko je pacijent ranije već imao bolove u grudima. Najčešće se širi u levo rame, levu ruku ili donju vilicu i može biti praćen obilnim preznojavanjem, naglo nastalom slabošću i malaksalošću i gušenjem. Pacijenti su se hitnoj pomoći javljali u ranim jutarnjim ili kasnim večernjim časovima, kada je promjena vremena bila najizraženija. Ekipa, znači, s obzirom da je to prvi red hitnosti, u najbržem mogućem roku stiže do tih pacijenata, zbrinjava ih i ukoliko se, znači, evidentira na EKG nalazu akutni infarkt miokarda, tada se oni i voze na institut u Sremskoj Kamenici, gde će im se pružiti dalji tretman. Prošle nedelje je bilo, znači, baš povećan broj tih pacijenata, gotovo svakodnevno smo imali po jednog pacijenta koji smo vozili na institutu Sremskoj Kamenici. Ukoliko osjetite navedene simptome, treba odmah da se javite hitnoj pomoći. Iz ove zdravstvene ustanove poručuju sugrađanima, posebno onima koji su već preživjeli akutni infarkt, da se u roku od 2 sata od momenta pojave simptoma neizostavno jave na broj 194 kako bi im se pružila adekvatna terapija i sprečio smrtni ishod. Hroničnim bolesnicima i pacijentima sa srčanim tegobama lekari savjetuju izbjegavanje boravka na otvorenom u najhladnijem delu dana, utopljavanje, konzumiranje toplih napitaka i redovno uzimanje terapije. Apoteka Subotica u sredu 10. oktobra otvara novi 18. ogranak u ulici Blaška Rajića 5. Sve ono po čemu su apoteke Subotica prepoznatljive biće dostupno i u ovom objektu. Dobra snabdevenost i veliki izbor lekova i dijetetskih suplemenata, prijatan ambijent i kutak za savjetovanje, ljubazno i dobro edukovano osoblje koje pružanje farmaceutskih usluga zasniva na saradnji sa pacijentom. Otvaranje apoteke na prozivki, delu grada koji je veoma naseljen i gde preovlađuje urbano stanovništvo, a gde nema apoteke koja izdaje lekove na recept, predstavlja još jedan iskorak u obezbeđivanju boljeg kvaliteta života i zdravlja sugrađana, saopšteno je iz apoteke Subotica. A Gradska biblioteka 13. oktobra obeležava 121. godinu postojanja. Tim povodom priređen je bogat trodnevni kulturno-umetnički program. Centralna manifestacija proslave Dana biblioteke zakazana je za 12. oktobar, kada će se u čitaonici održati prigodna svečanost. Oktobar mjesec je inače tradicionalno mjesec knjige, pa ove nedelje Gradska biblioteka nudi 50% popusta za učanjenje. Istovremeno, upravnik Gradske biblioteke, profesor Dragan Rokvić, uputio je svojevrsni apel sugrađanima čitaocima koji su zadržali knjige da ih barem u ovom mjesecu i vrate. Ono što je istovremeno podjednako značajno jeste da u toku ove nedelje pozivamo sve građane koji su zadržali knjige, nisu ih iz razno raznih razloga vratili, da to učine bez sankcionisanja i bez plaćanja kazni. Ovo je neophodno upravo zbog toga što mnogi naši sugrađani očekuju knjige na čitanje koje se bez pravih razloga i povoda zadržavaju i kao i svake godine do sada, tako i ove godine koristimo priliku da pozovemo sve one naše sugrađane koji nisu na vreme vratili knjige, da to učine tokom ove nedelje, kako bi i drugi naši građani mogli da koriste te iste knjige. A zatim je objavio program obeležavanja Dana biblioteke. Mi smo za gotovo svaki dan u oktobru pripremili zaista interesantan i bogat kulturni program i sve u cilju obeležavanja Dana biblioteke. Mi ćemo ovu proslavu, da kažem, početi na našem ogranku na Paliću, dakle 11. oktobra. Mi ćemo u okviru saziva druge likovne kolonije prirediti jednu vrlo atraktivnu slikarsku izložbu. Narednog dana, tačnije 12. oktobra, također nastavljamo sa programima, ali ovog puta u zgradi Gradske biblioteke. Mi ćemo prikazati ovde u Maloj galeriji jednu vrlo uspelu umetničku instalaciju na temu knjige
istaknutih subotičkih umetnica Laure Pejić Sagmajster i Melinde Torok. Odmah iza toga u 11 časova, dakle ova izložba je u 10.30, u 11 časova izložit ćemo ovde u kataloškoj sobi našu jednu izuzetno vrednu kolekciju malih knjiga. Svečani program je predviđen za 11.30, a dole u američkom kutku takođe ćemo imati jednu vrlo atraktivnu izložbu. Ona će se ticati pozorišne predstava i plakata u pozorišnim plakata koji su posvećeni američkoj kulturi i američkim pozorišnim umetnicima. Isto tako i na dečijem odeljenju niz kreativnih dečijih radionica obeležit će ovu nedelju koja je pred nama. U periodu od 1. do 7. oktobra na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 11 saobraćajnih nesreća. U 7 saobraćajnih nesreća dve osobe su poginule. Jedna je zadobila teške telesne povrede, a 10 osoba je lakše povređeno, dok je u 4 saobraćajne nesreće pričinjena samo materijalna šteta. U toku prethodne nedelje sprovedena je akcija pojačane kontrole učesnika u saobraćaju, usmerena na vožnju pod dejstvom alkohola i druge teže prekršaje. Podneto je 13 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka i izdato je 10 naloga za uplatu novčanih kazni, a zbog vožnje pod uticajem alkohola iz saobraćaja je isključeno 16 vozača. Kontrolisano je ukupno 206 vozila. U toku protekle nedelje vatrogasna jedinica intervenisala 17 puta. A parking prostor na Trgu cara Jovana Nenada i na Franjevačkom trgu, odnosno ispred i iza zgrade Otvorenog univerziteta, od danas iz žute prelazi u crvenu zonu. Obaveštavaju iz javnog komunalnog preduzeća parking uz napomenu da će se naplata parkiranja vršiti po neizmenjenom režimu od 7 do 20 časova i subotom od 7 do 14 časova. Tek kada prostor oko Otvorenog univerziteta pređe u kategoriju zatvorenog parkinga i postave se ulazna i izlazna rampa, naplata parkinga biće produžena do 21 čas. Stanari zgrada kod Otvorenog univerziteta, korisnici usluga parkinga, treba da se jave u prostorije preduzeća ili putem telefona na brojeve 694200 i 694961 radi regulisanja važećih povlašćenih parking karata. Od danas se menjaju režim naplate parkinga u ulici Cara Lazara od Zmajovine do Miloša Obilića, koja kao i dvorišni deo Trga Jakaba i Komora oko kućnog broja 16, pored Mlečne pijace ulazi u žutu zonu. Iz elektrodistribucije obaveštavaju da je počelo izdavanje računa za utrošenu električnu energiju, koji će na adrese kupaca stići do 14. oktobra i podsećaju da izmirivanjem obaveza na vreme kupci iz kategorije domaćinstava ostvaruju popust od 5%, a potrošači sa mesečnom potrošnjom do 350 kWh i dodatnih 11,89%. Iz ovog preduzeća apeluju na kupce iz svih kategorija potrošnje da što pre plate račune kako bi izbegli neprijatnosti opominjanja i isključenja. A zbog radova na elektroenergetskim objektima, sutra će doći do prekida u isporuci električne energije od 8.30 do 10.30 na početku braće Radića, parna strana od kućnih brojeva 4 do 14. Age Mamužića, Albe Malagurskog, Deo Štrosmerove, parna strana od kućnih brojeva 12 do 18 i Maksima Gorkog 14. A od 11 do 13 časova u delu Petra Drapšina, neparna strana, kućni brojevi 3, 5, 7, 9. Parna strana, kućni brojevi od 8 do 18. Adi Endreja, Bajči Žilinskog, leva strana Matko Vukovića do Matije Gupca, desna strana Matko Vukovića od Rudić ulice do Ištvana Sečenja, leva strana Rudić ulice, Ištvana Sečenja. Od 7.30 do 12.30 strojne će biti u Čantaviru u ulici Ive Lole Ribara sa okolinom i naselje Bačko Dušanovo, a od 14 do 18 časova u ulicama Antala Vekonja, Đure Salaja, Ferenca Kelemena, 7. jula i deo Pionirske. Od 9 do 13 časova radovi će se izvoditi i u Oromu i Velikom Radanovcu, u delu Peščarine ulice Poljske i u ulici Kestenova. U narednim minutima slede informacije iz sporta. U okviru osmog kola Jelen Super Lige Srbije, fudbaleri Spartak Zlatibor Vode su na gradskom stadionu pobedili Crvenu zvezdu sa 3:0.
Pred oko 8000 gledalaca u fantastičnom ambijentu, plavi golubovi su iskoristili svoje šanse i naneli težak poraz favoritu. U prvom poluvremenu Zvezda je kontrolisala igru na sredini terena, ali u napadu nije bila konkretna. Ipak Spartak je poveo već u 21. minutu igre nakon akcije Puškarića i asistencije Torbice, Novaković je kroz uši Bajkovića postigao vodeći pogodak. Nakon pola sata igre, fudbaleri Spartaka su već imali dva gola prednosti. Despotović je bio spretniji od Pantića i bez oklevanja raspalio po lopti, koja je zakačila prečku i završila iza leđa Bajkovića. U 45. minutu je već bilo 3-0. Torbica i Adamović su pokrenuli akciju i nakon duplog pasa, Adamović ulazi 16 metara, šutira po zemlji, a tu loptu Bajković kratko odbije samo do Slobodana Novakovića, koji postiže svoj drugi pogodak na utakmici za 3-0. U drugom poluvremenu Crvena zvezda je zagospodarila sredinom terena, a najbliža pogotka Zvezde je bila već na startu drugog poluvremena, kada je Milijaš iz slobodnog udarca pogodio prečku. Do kraja utakmice Aleksić i obrana Spartaka Zlatibor Vode su bili nerešiva enigma za fudbalere Crvene zvezde i sačuvali su svoju mrežu prvi put ove sezone. Čestitam Spartaku na potpuno zasluženoj pobedi. Mislim da su imali apsolutno sve u ovih 90 minuta što treba da ima jedan dobro organizovan tim. Imali su organizaciju, visok stepen motivacije, imali su iskustvo na terenu, znali su kako se igraju ovakve utakmice, kako se igra protiv Crvene zvezde. Uz sve to zaslužili su i visok procenat realizacije u prvom poluvremenu. Kasnije je bilo jako teško vratiti se. Mi smo pokušali da se vratimo, da pritisnemo, međutim u celom ovom našem kontekstu ova utakmica je došla na kraju jednog teškog ciklusa i kada je trebalo da pritisnemo ovako maksimalno, nismo to učinili i nismo uspjeli da postignemo ni gol, iako nam je bilo stalo čak i jedan gol da postignemo danas. Mislim da je utakmica bila takva kakvi smo mi samo mogli da priželjkujemo. Znači jednostavno sve ono što smo želeli i hteli jednostavno se nacrtalo danas. Počeo od tog prvog poluvremena, znali smo da imali plan da jednu umornu i istrošenu Zvezdu, ne samo fizički nego i psihički posle svih pobeda, moramo da uvedemo u neki problem ako želimo da to iskoristimo. Na našu veliku sreću prve dve ozbiljnije akcije krunisali smo sjajnim golovima i onda se sve okrenulo na našu vodenicu. Na ovakvom terenu uz ovako velik, kako reče kolega, stepen motivisanosti kod naših igrača Zvezda je teško igrala, ali nas je sigurno i tako pritiskala i bilo je za nas najznačajnije što nisu postigli kontaktni gol taj u prvom poluvremenu. U derbiju šestog kola Prve lige Srbije za žene fudbalerke Spartaka su u Kruševcu sjajnom igrom savladale Napredak sa 4:0. U osmom kolu Srpske lige Vojvodina fudbaleri Palića su na domaćem terenu podelili bodove s ekipom Doline iz Padine. Rezultat je bio 2:2. U osmom kolu Vojvodinske lige Grupa Istok fudbaleri Bačke su na domaćem terenu poraženi od Jedinstva iz Novog Bečeja sa 1:2. Fudbaleri Radničkog iz Bajmoka su u osmom kolu Vojvođanske lige Grupa Istok na domaćem terenu savladali ekipu Jedinstva iz Banatskog Karađorđeva sa 2:0. Fudbaleri Radničkog su bili nadmoćni tim, a tu nadmoć su iskoristili u 47. minutu utakmice, kada je Bogunović postigao vodeći pogodak. Samo minut kasnije gosti su ostali s igrače manje. U 90. minutu Balažić je postigao prelep pogodak sa 60 metara i postavio konačan rezultat, Radnički 2, Jedinstvo 0. Posle dva identična poraza vezana od rezultatom 2-1, došli smo praktično u situaciju da smo današnju utakmicu morali da pobedimo. Nažalost, te utakmice pod moranjem su velikog opterećenja za igrače i veoma teško se dobije. Sreća je da smo danas uspeli u tome. U prvom poluvremenu smo promašili 400% šanse, te smo samim tim u drugom poluvreme ušli još nervozniji, a protivnik što je više odmicao utakmica sve sigurniji u sebe. Jedinstvo je kvalitetna ekipa koja u svakom momentu znala šta je htela. Košarkaši Spartaka izgubili su na gostovanju od Napretka iz Kruševca rezultatom 54-51 u utakmici prvog kola Druge lige Srbije.
U narednom meču plavo-beli dočekuju Mladost iz Čačka. U nedelju 7. oktobra na terenima Park sportova održano je prvo kolo državnog šampionata u hokeju na travi u muškoj i ženskoj konkurenciji. Na ovom turniru učestvovali su ekipe Subotice, Novoga Sada, Beograda i Pančeva. Subotičke ekipe ostvarile su polovičan uspeh. Muška ekipa hokej kluba Spartak Elektro Vojvodina je bila bolja od ekipe Čukarički iz Beograda sa 9:2 i od Dinama iz Pančeva sa 3:0, dok su poraz doživjeli od ekipe Elektro Vojvodina iz Novoga Sada sa 4:5. Devojke hokej kluba Spartak Elektro Vojvodina su pobedile Elektro Vojvodinu Novi Sad sa 3:1, a u drugoj utakmici su izgubile do hokej kluba Baske iz Beograda sa 0:5. Naredno kolo se igra za 2 sedmice u Novom Sadu. Meteorolozi za naredne dane najavljuju hladnije vreme. Evo detalja. Ujutru hladno, a tokom dana uz sunčane periode umerena oblačnost i malo toplije nego danas. Duvaće slab južni i jugoistočni vetar. Pritisak će biti ispod normale. Minimalna temperatura 3, a maksimalna do 17 stepeni. Očekuje se poboljšanje biometeorološke situacije koja može doprineti smanjenju tegoba kod hroničnih bolesnika i meteoropata. Krajem dana u severnim i zapadnim krajevima zemlje izvesna opreznost se savjetuje osobama sa varirajućim krvnim pritiskom. Mogući su bolovi u mišićima i promenjivo raspoloženje. U saobraćaju je neophodna dodatna pažnja. I za kraj još jednom gledamo najvažnije vesti. Primena SUBUS sistema počinje 15. oktobra. Subotica predstavila potencijale u oblasti kongresnog turizma, turističkim agencijama i medijima iz Srbije. Gradska biblioteka 13. oktobra slavi 121. rođendan. Tim povodom predviđen je bogat kulturni program. Spartak deklasirao Crvenu zvezdu. Gledali ste informativnu emisiju Kroz grad. Želimo vam prijatno veče.